Na stadionu malih sportova Partizan u Šidu sinoć su odigrane finalne utakmice ovogodišnjeg letnjeg turnira u malom fudbalu Šid 2023. Iako na turniru nije nastupilo onoliko ekipa koliko su organizatori očekivali, ipak su utakmice odigrane pred velikim brojem gledalaca. Organizatori turnira, ustanova za fizičku kulturu Partizan i Sportski savez naše opštine su zadovoljni i nadaju se da će na budućim turnirima nastupiti znatno veći broj ekipa. Iskreno da kažem, mi smo zaista zadovoljni jer više od 10 godina, kao što sami znate, nismo imali nijednu manifestaciju ovog tipa. Letnji turnir organizovali smo ustanova Partizan i Sportski savez opštine Šid. Imali smo sreće da smo imali dosta i sponzora i na osnovu njih smo mogli da organizujemo ovako jednu manifestaciju. Ja sam zaista zadovoljan, pošto kao što vidite ima 10 ekipa, danas se igraju finale, ima puno dece, organizovali smo i za decu da i njima bude zanimljivo i roditeljima, tako da generalno smo zadovoljni, ima puno takmičara, ima puno publike. U finalnom delu ovogodišnjeg turnira Napredak iz Vašice u borbi za treće mesto savladao ekipu Puls Šped rezultatom 5-0. U finalnoj utakmici vodila se žestoka borba između ekipa javno-komunalnog preduzeća Vodovod i Ifram, da bi, nakon što je utakmica u regularnom delu završena nerešeno 3-3, ekipa Iframa, nakon boljeg izvođenja penala, osvojila naslov ovogodišnjeg pobednika turnira. Paralelno sa takmičenjem seniora odigrane su i finalne utakmice u pionirskoj konkurenciji. U borbi za treće mesto, ekipa graničara iz Adaševaca je savladala odgovarajuću selekciju Sloge iz Erdevika rezultatom 3-2, dok su u finalnom susretu pioniri Radničkog i Šida pobedili ekipu Hajduka iz Višićeva rezultatom 6-1.